Za koje sve destinacije možemo letjeti iz Sarajeva, Mostara i Tuzle? Koliko je to letova na bosansko-hercegovačkim aerodromima na sedmičnom nivou, koji je broj putnika? Kakvo je interesovanje? Koji gradovi su među najtraženijima? Koje su cijene? Da li možemo najaviti nove linije za ljetni period? Gosti Novog dana su predstavnici aerodroma iz Sarajeva, Mostara i Tuzle. U Sarajevu je sa nama Vedrana Vikić-Musić, direktorica sektora aerodromskih usluga na Međunarodnom aerodromu Sarajevo. U Tuzli Mirna Svejzović, izvršni direktor za marketing i razvoj. U Mostaru Marko Đuzel, direktor aerodroma Mostar. Dobro vam jutro i hvala što govorite za Novi dan. Dobro jutro. Gospodine Vezoviću, gospodine Đuzel, vjerujem da se nećete protiviti. Kod mene dame uvijek imaju prednost, pa evo tako i u ovom slučaju, što prvo pitanje ide za gospođu Vikić-Musić, koja je sa nama u studiju u Sarajevu. Dakle, kada je u pitanju ova tema, uvijek je interesovanje javnosti jednako, jer nekako želimo što više putovati, a na kraju krajeva i oni koji očekuju nekoga iz bijelog svijeta nadaju se da će ti procesi ići puno lakše nego što je to do sada bio slučaj, a već se vidi napredak. Dakle, koje su redovne linije trenutno aktuelne na aerodromu Sarajevo, koje destinacije, koliko puta sedmično? Pa hvala vam prije svega na prilici da gostujem i da u ime Međunarodnog aerodroma Sarajevo sve naše putnike informiram koji su to sve i postojeće i nove linije od ljetnog reda letenja. Ja se nadam da gledatelji neće zamjeriti, s obzirom da je jako veliki broj i aviokompanija i destinacija, ja ću malo i čitati. I lijepo je što je toliko broj da morate čitati, odlično. Kako bi dala potpunu informaciju. Trenutno, dakle, u mjesecu aprilu imamo 23 redovne linije. Linija na kojoj imamo najveći broj sedmičnih frekvencija je linija za Istanbul, čak 34 leta sedmično. Zatim imamo nove linije koje je uvela aviokompanija Ryanair, Milano, Memmingen, Brisel, Göteborg. Imamo 2 leta sedmično. Aviokompanija Sun Express je uvela novu liniju za Izmir i Antaliju, također 2 leta sedmično. Aviokompanija Lot Polish je ponovo povezala Varšavu i Sarajevo 5 puta sedmično. Imamo letove Kadžedi 3 puta sedmično. Norwegian Air Sweden je uveo let za Štokholm, Štokholm jednom sedmično. Frankfurt 9 puta sedmično, Zagreb 10 puta sedmično, Beograd 7 puta sedmično, Abu Dhabi 4 puta sedmično, Kuvajt za sada 2 leta sedmično, ali od 6. mjeseca kada nam pored Jazire liniju uspostavlja i Kuvajt Airways, imat ćemo značajno više letova. Za Keln 4 leta sedmično, Stuttgart 2, Cirih 6, Skoplje 3, Rija 2, Beč 14 i Dubaj 7. Naravno, to nije sve. Značajan broj novih aviokompanija od 7. mjeseca značajno i povećava broj sedmičnih frekvencija, ali isto tako u naredna 2 mjeseca očekujemo još 8 novih destinacija. Oslo, Šarža, Doha, Atina, Hurgada, Kopenhagen, Solun i Monastir. Divno, sjajne vijesti. Idemo sada do Mostara. Gospodin Đuzel je sa nama. Gospodine Đuzel, evo isto pitanje. Kada je u pitanju aerodrom u Mostaru, koje su redovne linije trenutno aktuelne, za koje destinacije? Trenutno mi imamo letove za Zagreb 3 puta tjedno sa Croatia Airlinesom. Od ponedjeljka nam počinje let za Beograd 3 puta isto tako tjedno sa Air Srbijom. I od 34. dakle od kraja 4. mjeseca počinju letovi za Italiju i Njemačku sa kompanijom Sky Alps. Odnosno počinjemo letove za Bari, Rim, Veronu i Minhen. Tako da ćemo mi imati sada povezan Mostar sa 6 destinacija. Od toga Zagreb i Beograd 3 puta tjedno, dok su ove ostale sve 2 puta tjedno. Dobro, gospodine Vezoviću, kod vas smo u Tuzli. Isto pitanje i za vas. Mi trenutno u Tuzli imamo 3 destinacije i 8 puta letove sedmično. To su destinacije Dortmund, Memmingen i Basel, aviokompanija Wizz Air. I to je ono što mi trenutno imamo u Tuzli. To su znači 3 puta Dortmund, 3 puta Memmingen i 2 puta Basel. Iz Tuzle se može letiti trenutno. Da, to su trenutno linije koje su direktne, je li tako? Ovo su trenutno direktne linije sa aviokompanijom Wizz Air. Mi pregovaramo sa drugim aviokompanijama i nadamo se da ćemo u Tuzli vratiti staru slavu, onu prošlogodišnju iz marta prošle godine, kada smo imali historijski
mjesece od početka godine do augusta mjeseca kada je Wizz Air ukinuo bazu u Kuslinu. Kada ste već pomenuli taj podatak iz marta prošle godine, koliko je iznosio tada taj historijski broj koji je bio na aerodromu Tuzla? Mi smo prošle godine u martu imali 53.076 prevezenih putnika, imali smo 47 sedmičnih letova iz Tuzle, imali smo aviokompaniju Ryanair, imali smo dva bazna Wizz Air aviona u Tuzli. Međutim, evo, desilo nam se to u augustu, što aerodrom Tuzla nije mogao da utiče, ali evo, radimo sve, kontinuirano radimo da povratimo staru slavu Tuzli. Nadamo se lijepim vijestima iz Tuzle u narednom periodu, ako Bog. Koji je to naredni period? Mislim, svi se nadamo lijepim vijestima, svi želimo iz Bosne i Hercegovine da smo... Možete ponoviti samo? Izvinite. Prekida, gubite mi se. Ništa, ponovit ću. Rekao, koji je to realni period kada možemo očekivati te nove lijepe vijesti iz Tuzle? Pa mi očekujemo da će biti lijepi vijesti u naredna dva mjeseca, odnosno do početka ljetnog reda letenja, kada je to od 1. juna. Da bi se moglo iz Tuzle promijeniti neke stvari i da se iz Tuzle mogla ponovo pisati historija Tuzlanskog aerodroma kao drugog aerodroma u Bosni i Hercegovini. Jer smo mi prošle godine bili po broju prevezenih putnika drugi aerodrom u Bosni i Hercegovini. Jel smijete već govoriti o kojim destinacijama, aviokompanijama je riječ ili je to u fazi pregovora kada se ne smije otkrivati? Pa mi... S onim što kalkulišemo s aviokompanijama, to je mjera putnika koje smo imali u prethodnoj godini i na prethodnim destinacijama. Mi ćemo gledati da vratimo destinacije koje su bile iz Tuzle aktuelne. To su destinacije prema Švedskoj, Danskoj, Njemačkoj, Švicarskoj, Holandiji, gdje naša dijaspora živi i gdje su naši putnici navikli da putuju iz Tuzle. Ali također pregovaramo i s aviokompanijama da to bude destinacija za Istanbul prvi put. A naravno iz Tuzle ćemo imati od 1.6. pet puta polaske sa dvije aviokompanije za Antaliju. To će biti čarter letov. Hvala, gospodine Vezović. Ostanite naravno i dalje sa nama. Još uvijek ćemo mi govoriti o onome što je jako bitno kada su u pitanju letovi iz Bosne i Hercegovine. Koje su linije direktne kada je u pitanju aerodrom u Sarajevu? Sve linije koje sam prethodno informirala, sve su to dakle direktne linije sa aerodroma Sarajevo, koji će u ljetnom redu letenja biti preko 30. Preko 30. Kada ste nabrajali, ja sam pokušavala sabirati na, recimo, sedmičnom nivou koliko je to sve skupa letova. Nije mi pošlo za rukom, iako sam stvarno dobra u matematici, ali vjerujem da postoji podatak na sedmičnom nivou. Koliko je to prometa na aerodromu Sarajevo? Pa na sedmičnom nivou to je preko 200, čak u julu i augustu mjesecu i preko 300 letova sedmično. Dakle, aviokompanije, kako sam i rekla, kako se bliže ovi ljetni mjeseci, uvode dodatne frekvencije i povećavaju, tako da taj broj sedmičnih letova zavisi i od sedmice i od mjeseca, ali u nekom jeku sezoni preko 300 letova. Govorim samo o redovnim kompanijama, dakle bez čartera i ostalih tipova. Jasno. Gospodine Đuzel, na sedmičnom nivou, koji je broj letova sa aerodroma Mostar, dakle generalno, ukupno? Pa evo sad, ako ćemo uzeti kraj četvrtog, odnosno početak petog, mi od petog mjeseca ćemo imati 14 letova tjedno i još na tih 14 redovnih letova negdje između 8 do 10 čartera. Tako da, ajmo reći 25 letova tjedno, što redovni, što čarteri. I ja znam da cijene karata ovise i od datuma kada se zakazuje let, odnosno rezerviše. Međutim, generalno sada kada govorimo o cijenama za destinacije kada je u pitanju aerodrom Mostar, koje su evo recimo trenutne? Pa trenutno, ajde, ja ću govoriti nešto što je u jednom smjeru nešto povratno. Mi za Zagreb imamo povratnu kartu od 119 eura, Zagreb je povratna karta 100 eura. Kada govorimo o Minhenu, negdje jedan smjer je 110 eura, Verona 69 eura, Rim je negdje oko 80 eura i Bari negdje oko 70 eura jedan smjer, uključujući i takse i prtljagu, naravno. Jasno. Gospodine Vezoviću, isto pitanje za vas kada su u pitanju cijene karata za one, naravno, destinacije sa aerodroma Tuzla koje su trenutno aktuelne. Pa kada je pitanje cijena karata, evo, kao što ste vi kazali, cijene variraju, ali moguće je kupiti cijenu karte za Dortmund u jednom pravcu za 110 eura, za Memmingen, ja sam danas vidio da ima karte od 90 eura, za Basel, danas se mogla kupiti karta za 120 eura, već da se leti
naredne sedmice, tako da to su neke cijene, s tim da cijene osciluju od samog punjenja u nekom narednom periodu, u nekom budućem periodu, ako ćemo kupovati kartu za naredni mjesec dana, sigurno možemo kupiti kartu za 70 do 60 eura u jednom pravcu. Ma da, naravno, puno je faktora koji ovise o tome, međutim, generalno, jeli, tu su te negdje manje više karte kada govorimo o cijenama. A na sedmičnom nivou, gospodine Vezoviću, koji je broj letova sa aerodroma Tuzla, generalno? Nisam čuo pitanje. Kada je u pitanju broj letova na sedmičnom nivou sa aerodroma Tuzla, ukupno, koji je to broj letova? Ukupno trenutno sa ove tri destinacije mi imamo 8 letova sedmično. Sa ovim čarterima 5 puta sedmično imat ćemo 13 letova sedmično i ako Bog da u narednom periodu, kao što sam govorio malo prije, mi ćemo se potruditi da vratimo onih 40-50 letova sedmično koje smo imali prethodnoj godini. Jasno, to je cilj koji želite dostići. Gospođo Vikić-Musić, isto pitanje i za vas. Dakle, opet ponavljam, znam da mnogo faktora utiče na cijenu karata, međutim, generalno, koje su to cijene? Pa tako, evo ja ću se isto, oprostiti, kao i moje kolege, ograditi s obzirom jeli, da su ovo cijene koje nam je sistem davao juče. Ja sam to provjerila sa našim ticketing ofisom. Pa evo, destinacija za koju imamo najviše sedmičnih letova Istanbul i u aprilu i u junu već možete pronaći karte od 150 eura. Mm-hmm. Putnike sigurno interesuje i nova linija za Milano, jako atraktivna cijena, već od 25 eura čak u junu i 20 eura je minimalna početna koju sistem daje. U kontekstu pristupanja i otvorene pregovora sa Evropskom unijom, jako interesantna linija za Brisel, već od 50 eura možete naći karte. Frankfurt, dakle tržište Njemačke, jako značajno za naše građane, već od nekih 230 eura mogu se naći karte sa kompanijom Lufthansa. Cirih isto tako od nekih 250 eura, Keln 200 eura. Evo, kažem, zaista velika je potražnja, bilježimo odlična punjenja zrakoplova i to sasvim sigurno u trenutnim ovim uslovima utiče da te cijene su atraktivne, ali zaista mogu biti još povoljnije za naše putnike i na tome evo radimo. Ma sve koji puti ubiža, jel da to bude što povoljnije i što jeftinije, naravno. Kažete da je izuzetna potražnja. Generalno, je li potražnja onoliko koliko ste očekivali da bude? Dakle, kada ste krenuli u cijeli ovaj proces, kada se krenulo u cijeli ovaj proces više linija sa aerodroma Sarajevo, više destinacija prema kojima se može letiti, je li interesovanje ispunilo očekivanja? Jeste i mi smo jako sretni zato što u stvari imali smo velika očekivanja i sasvim sigurno da je naš cilj bio da i ova tekuća godina bude bolja od prethodne dvije rekordne kada je u pitanju aerodrom Sarajevo. Ali ono što nas posebno raduje da su brojke čak iznad očekivanja. Mi za prvi kvartal tekuće godine bilježimo čak 21% više prevezenih putnika. Konkretno u brojkama to je 41.252 putnika više. Također bilježimo i rast aviooperacija, tako da smo na dobrom putu da evo, ispunimo i plan koji smo postavili za ovu godinu, čak i da ga premašimo. Gospodine Đuzel, isto pitanje i za vas. One linije koje su aktuelne kada je u pitanju aerodrom u Mostaru, da li ste zadovoljni zainteresiranošću putnika? Pa jesmo, vidite, aerodrom Mostar je bio, ja ću malo biti iskren, doslovno pred gašenjem, tako da smo imali jednocifrene brojeve putnika. Mi smo sada u situaciji da svake godine rastemo za 100%, tako da prošle godine smo imali znači, povećanje broja putnika 100%, ove godine očekujemo i iskreno da budem zadovoljni smo odazivom putnika na svim destinacijama, posebno da kažem na Beogradu koji je možda malo i nas iznenadio pozitivno nego što smo mislili više. Da, i mi smo često govorili u okviru našeg programa kada je u pitanju aerodrom Mostar i problemi sa kojima se susretao da je doslovno bio i pred gašenjem. Kakva je trenutno situacija, gospodine Đuzel? Dakle, ako ne govorimo samo o letovima, nego generalno pozicija aerodroma Mostar. Jeste li zadovoljni što može biti bolje? Šta su očekivanja za neku blisku budućnost?
Pa naravno da smo zadovoljni, kažem, mi smo bili doslovno u situaciji pred gašenjem. Ja sam imenovan negdje prije 10 mjeseci kada me dočekalo 500 putnika ukupno u toj čitavoj prvoj polovici godine. Došli smo do 20.000, sada očekujemo 40. Ispravili smo te tehničke anomalije koje smo imali, certificirali gorivo, zimsku službu, sada smo u procesu certifikacije prema EASA-i. Što je uradio aerodrom Sarajevo, to očekujemo da ćemo završiti u 10. mjesecu. Uradili smo određene preinake infrastrukturne, komercijalne, tako da mi imamo nekakav četverogodišnji plan koji pratimo, rješavamo stavku po stavku i već sada planiramo i dogovaramo letove za iduću godinu i mislim da ćemo naredna dva mjeseca već moći javnosti ponuditi nove destinacije koje će biti u ponudi za 2025. godinu. Možete li govoriti o njima? Mi ne sakrivamo, naš cilj je naravno tu pojačati Italiju, prvenstveno možda sa Napuljom i još razgovaramo o Stuttgartu, odnosno Varšavi i Istanbulu. Sad koliko od toga ćemo mi realizirati, ne znam. Međutim, naš nekakav pesimistični cilj je da imamo još dvije linije iduće godine, pored ovih svih trenutka. Gospodine Đuzel, kada su u pitanju putnici, dolaze li kao što smo mi nekad išli i kao što su Mostarci išli, recimo, u Dubrovnik? Dolaze li iz Dubrovnika sada u Mostar da lete? Pa mi pomalo stidljivo, ali krademo taj dio jeli, putnika, jer ovi letovi za Bari koje imamo i za Rim, pa i za Veronu, sve te destinacije možete naći također na dalmatinskim aerodromima, odnosno Dubrovniku, Splitu, tako da mi sad imamo taj trend povrata putnika koji dolaze u Mostar. Mostar je nazvao proteklih godina bio veliko razočaranje sa otkazivanjima letova i raznoraznim prevarama, tako da mi doslovno moramo izdržati ovu godinu kako bi navikli da nema otkazivanja, da nema nikakvih negativnih konotacija po pitanju aerodroma Mostar i to se već pokazuje po popunjenosti kabine gdje dobivamo izvještaje, tako da mislim da smo na pravom putu. Gospodine Vezoviću, interesovanje putnika kada je u pitanju aerodromu u Tuzli, jeste li zadovoljni za one naravno linije koje su trenutno aktuelne? Ove linije koje su trenutno aktuelne, kod nas je uvijek avion overbooking, avioni su uvijek popunjeni za ove tri destinacije i mi imamo veliku potražnju putnika, putničkog potencijala iz regije, Tuzlanske regije, odnosno sjeveroistočnog dijela Bosne i Hercegovine i ovog gore dijela Hrvatske i zapadne Srbije koji je putovao iz Tuzle i to je nama onaj reper koji možemo koristiti kod pregovora sa aviokompanijama da ponudimo da imamo veliko tržište, da imamo veliku potražnju iz Tuzle. Regije koje ste pomenuli, jesu li to regije iz kojih su najčešće putnici? Pa da, ova regija sjeveroistočne Bosne, mi smo imali putnike iz Krajine, iz Banja Luke koji nisu mogli putovati, imali smo putnike iz Zenice, dosta naših putnika je putnika iz zapadne Srbije, iz Slavonije koji su putovali iz Tuzle, jer znamo mi to kroz sistem i kroz pasoše. Ali evo, desilo se što se desilo i mi ćemo, ako Bog da, sve učiniti da Tuzli vratimo stari sjaj, kao što sam malo prije rekao. Gospođo Vikić-Musić, pomenuli ste kratko destinacije kada ste nabrajali gdje je Istanbul, ako se ne varam, gdje je najveća potražnja nakon Istanbula. Koje su destinacije najinteresantnije? Nakon Istanbula svakako Beč, Frankfurt, dakle tržište Njemačke. Isto tako veliki broj turista nam dolazi iz Dubaja i iz, sada je li, iz Abu Dabija. Također Zagreb, Beograd. I evo kažem, vidjet ćemo sada, za sada odlična punjenja i putnički promet sa novih destinacija. Tako da... Da li se sada aerodromi, odnosno aviosaobraćaj bosansko-hercegovački, da li se nas gleda drugačije kada su u pitanju, ne znam, i aviokompanije druge sa kojima pregovarate, ili sada lakše govoriti o letovima iz Bosne i Hercegovine nego što je to recimo bio slučaj u vremenu kada zaista je ta ponuda bila siromašnija? Da li je sada nekako, da li smo u poziciji da smo onako bolji kada je u pitanju imidž letova? Pa sasvim sigurno da jeste. Dakle, kada kompanija vidi koliko kompanija je donijela odluku i operira na nekom aerodromu, to jasno im pokazuje jeli, potencijal te destinacije i sasvim sigurno da smo i mi u boljoj pregovaračkoj poziciji, da smo u mogućnosti jeli, da ispregovaramo i bolje komercijalne uslove kada je u pitanju aerodrom Sarajevo.
ali zaista nama, pored kontinuiranog rasta, jako bitno da ispunimo i tu našu javnu ulogu, jel, da omogućimo našim građanima što veći broj destinacija, ali isto tako da budemo potpora, a u stvari mi smo, jel, pored sektora turizma, sektor prometa koji su glavni generator razvoja ekonomije svake zemlje, tako da ovo što mi u stvari radimo jeste da smo kreirali potrebne uslove, jel, sada i za dalji rast turizma i za ekonomski rast, za neke poslovne, jel, veze i proširenje neke poslovne suradnje za koje je jako bitno, jel, da imate direktne linije. Tako da nekako mi našu ulogu zaista shvatamo puno šire, jel, i osim samo, jel, uspostavljanja letova, i to nam neki strateški cilj. I zaista, evo, mislim, ovo sada što smo uspjeli, posebno sad u ovoj ljetnoj sezoni, je zaista nešto na što svi trebamo biti ponosni. Kada se porede sezone, evo recimo sada i period prošle godine u ovom periodu, jesu li velike razlike u broju letova ili recimo da se poredi sa možda period prije 2 ili 3 godine, kolike su razlike? Pa evo, svi se porede, jel, sa tom nekom predpandemijskom godinom, sa 2019. I zaista i prema broju aviokompanija i prema broju destinacija, ovo je rekordna godina. Mi smo isto, evo, kao i aerodrom Tuzla imali, da tako kažem, suočili smo se sa problemom koji se ogledao u iznenadnoj odluci aviokompanije Wizz Air da ukine bazu, i to je za nas bilo jako izazovno. Dakle, nije uopšte jednostavno da nadomjestite odlazak aviokompanije koja je imala 2 bazirana zrakoplova i jako puno destinacija. Ali evo, kažem, uspjeli smo, dakle, sa tim proaktivnim pristupom, sa kreiranjem potpuno novih programa subvencioniranja, ovom uspostavom suradnje sa vladom kantona Sarajevo. Evo i ministar gospodin Zlatko Mijatović ići sada sa nama u Orhus na pregovore s aviokompanijama. To zaista daje neku dodatnu dimenziju i jeli, jasno oslikava i kompanijama koliko smo mi ozbiljni, koliko smo strateški opredijeljeni i koliko ih promatramo kao partnere, i da mogu, jeli, računati da sve ovo što pregovaramo i dogovaramo radimo zajednički u cilju realizacije zajedničkih ciljeva, jer sve strane, jel, u pregovorima imaju neke svoje interese i ciljeve, a nama je isključivo interes, dakle, da obezbjedimo što više destinacija, da budemo partner svim ostalim sektorima u Bosni i Hercegovini, i evo da svi naši korisnici budu zadovoljni našom ponudom. Jasno. Gospodine Đuzel, koliko broj letova, koliko dobar imidž aerodroma u Mostaru utiče na turističku ponudu područja iz kojeg dolazite? Utiče dosta, jer Hercegovina ipak primarno vezana za turizam, i naših 80% letova je turistički. Čak i load factor, popunjenost kabine u nas nije toliki broj naših ljudi koji žive vani, nego je većinom turistički segment, tako da to povećava, jeli, i prihode Hercegovine. Po našim izračunima ove godine samo sa prometom u zračnoj luci Mostaru Hercegovinu će biti ukrcano od tih putnika, odnosno turista koji dolaze, između 8 i 9 miliona maraka kroz godinu dana, tako da sigurno je benefit veliki. A da ne govorimo o tome, evo, samo ovaj pomak u zračnoj luci, mi imamo uposlani dodatno 10 ljudi u dodatne aktivnosti kroz rentakar trgovine, free shopove i tako dalje. Tako da mislim da će se efekt zračne luke tek u idućoj godini adekvatno pokazati kada je u pitanju značaj zračne luke za regiju, posebno za turizam. Jasno. Gospodine Vezović, evo isto pitanje i za vas. Dobar imidž, više letova, popularnost aerodroma u Tuzli, koliko utiče generalno na regiju iz koje ste vi, koliko doprinosi ili boljoj posjećenosti ili zainteresovanošću za to područje? Pa svakako da doprinosi, kao što reče kolega iz samostarskog aerodroma, aerodrom u Tuzli, mi kao tuzlanska regija, mi nemamo ni jednog milimetra autoputa. Naš aerodrom je u Tuzli generalno bio naša žila kucavica, poveznica sa svijetom, jel, pošto Tuzla je nekako ostala kao slijepo crijevo, bez autoputa, bez milimetra brze ceste. Mi smo imali taj aerodrom
koji je strateški opredijen, strateško ulaganje vlade Tuzlanskog kantona, ali vlade Federacije Bosne i Hercegovine. I mi smo također na putu kreiranja dodatnih subvencija za avio kompanije, kao što reče kolegica iz Sarajeva, jer svo to subvencioniranje na neki način, to je ta neka cirkularna ekonomija koja se vraća na naš kanton i povećava naš BDP kantona, dovodi nove putnike, dovodi nove turiste, ali dovodi i našu dijasporu koja je nažalost mnogobrojna, a koja želi non stop, koja je povezana sa Bosnom i Hercegovinom i koja želi jeftino, brzo, često da putuje i u Tuzlu i u Bosnu i Hercegovinu i u Sarajevo i u Mostar. Tako da ono što je u Tuzli zanimljivo je da od 580.000 putnika sigurno je to 80% dijaspore, a 20% je turistički potencijal. Turistički potencijal je naravno Sarajevo, Tuzla. Jedino oni koji se odlučuju da putuju u Krajinu, koji se odlučuju da putuju u Srbiju, Hrvatsku, onda su to turisti. Znači, naši putnici su većinom dijaspora i većinom su to putnici iz Bosne i Hercegovine. Jasno. Gospođo Vikić-Musić, evo kako je gospodin Vezović pomenuo taj put ka Tuzli, palja mi na pamet, koliko bi trajao let od Sarajeva do Tuzle? 5 minuta. Pa iskreno, sad ste me zatekli sa pitanjem, ali mislim, pretpostavljam da bi trajao nekih 20 minuta. Pa jasno, naravno, ali zaista ovaj put Sarajevo-Tuzla, jeli, kada govorimo o toj liniji koja ide po zemlji, je nešto što je zaista problem već dugo, ali vratimo se mi našem nebu i ovoj temi. Dakle, kada je u pitanju ljeto, koje je tu, nadomak, da još jednom ponovimo što možemo očekivati i što možemo najaviti. Znači, pored evo ovih svih novih destinacija... One ostaju sve. One sve, dakle, ostaju. Očekujemo od juna da ćemo imati i Oslo, Šaržu, Dohu, Hurgadu, Kopenhagen, aviokompanija SAS. Istina, za sada još uvijek sezonski, ali evo, rekla sam, idemo na pregovore. Zaista će nam biti u fokusu da pokrijemo tržište Skandinavije, u fokusu nam je i tržište Španije, voli bi proširiti letove ka Italiji, svakako Holandija, tako da, evo, vidjet ćemo. Nadamo se da ćemo evo zadržati ovaj tempo koji smo već uspostavili. I uvijek vas to pitamo, ovi letovi preko bare? Pa kako sam i rekla u prethodnom gostovanju, to je neki naš strateški cilj na kojem radimo. Nedavno sam baš pročitala koliko godina samo je aerodrom Dubrovnik radio na uspostavi letova iz Sjedinjenih Američkih Država za Dubrovnik. Mislim, negdje preko 12 godina. Mi smo prije par godina uspostavili tu komunikaciju i evo, potrebni su neki preduslovi da se ispune, ali ja se zaista nadam i to je ono na čemu mi intenzivno radimo. Kažem, to nam je strateški cilj, vidjet ćemo evo kada će doći do realizacije, ali evo samo i da putnici znaju, to je dakle neki proces koji traje. Evo, mi već sada pregovaramo i dogovaramo letove za narednu godinu. Jednostavno, to kompanije rade puno ranije. Jasno. Šta vam generalno nedostaje? Šta bi voljeli da imate kada je u pitanju aerodrom Sarajevo, što bi vam u potpunosti maksimalno olakšalo i više kompanija i, ne znam, više putnika? Je li ima nešto što, recimo, imaju veliki aerodrom, a mi ne? Pa nema. Evo, mi smo baš nedavno imali i posjete aviokompanija koje je ponovo uspostavljaju letove, između ostalog i aviokompanija Qatar Airways. Sve aviokompanije su zaista oduševljene kada vide našu proširenu infrastrukturu, ponudu, opremu. Dakle, sve je to na nekom evropskom, svjetskom nivou. Ono što je nama u cilju, dakle, nije nam prepreka, ali bi zaista nam značilo, jeste da produljimo i pistu. To je sada, jeli, projekat koji je pred nama. Vidjet ćemo, stručne službe rade na tome. Jako je izazovno, ali evo, to je nešto što bismo željeli, jer smo ove kapacitete, kada je u pitanju platforma, kada je u pitanju terminalna zgrada i šalter za registraciju, proširili smo i sadržaje. I evo, ja bi možda sada trenutno samo istakla to kao neki projekat koji je od velikog značaja i koji će nam sasvim sigurno otvoriti, jeli, dodatni prostor. Odlično. I kada su u pitanju ovi strateški letovi preko okeanske. Odlično. Gospodine Džuzel, još jednom za ljeto linije koje najavljujemo?
To je ovo što smo dakle spominjali, idemo sa Minhemom, Rimom, Barijem, Veronom i to su, da kažemo, ljetne linije, a što se tiče Zagreba i Beograda, cilj je da one ostanu kao cijelosezonske. Za vas isto pitanje, šta treba da bi bilo bolje? Da bi bilo bolje, pa vidite, iskreno mislim što se tiče zračne luke Mostar, mi moramo raditi na poboljšanju kapaciteta. Mi smo imali ranijih godina potporu Federalnog ministarstva prometa i komunikacija, što se nadamo da će se i nastaviti, a u tom segmentu, kada govorimo o zračnoj luci Mostar, potrebna je nadogradnja određenih sistema, prvenstveno sistema rasvjete, širenje voznih staza i ono što se sada radi, to je zahvaljujući B-Hansi radi se, da kažemo, nadogradnja navigacijskog sistema koji bi puno toga pomogao zračnoj luci Mostar. I nadamo se da hoće, a to je sve preduvjet za povećanje broja letova, što očekujemo dakle u ovom periodu naredne 2 do 3 godine. Gospodine Vezoviću, isto pitanje za ljeto, da još jednom ponovimo šta najavljujemo, koje linije, sezonske? Sezonski najavljujemo 5 puta Antaliju iz Tuzle, imaćemo 5 direktnih letova za Antaliju iz Tuzle i ovo što ne možemo najaviti, mi također idemo sljedeće sedmice u Dansku sa kolegicom i kolegom, postavljam. Tako da ćemo na tim pregovorima nastojati da obogatimo taj ljetni red letenja i naravno zimski. Kao što kolegica reče, kompanije već pregovaraju za zimu i za narednu godinu i mi vodimo pregovore sa avio kompanijama i nastojimo da budemo tu u njihovom rosteru, da izađemo u zimskom ljetnom redu letenja, ali naravno prvenstveno nam je da ljeto 2024. godine povećamo broj destinacija, broj letova i broj baznih aviona u Tuzli, ako Bog da. Recite. Evo, mislio sam da se nadoveže na vaše pitanje koje ste postavili ranije. Čitate mi misli, ono što bi moglo biti bolje? Pa mi u Tuzli infrastrukturno je Tuzla jedno veliko gradilište, sigurno najveće gradilište aerodroma u Bosni i Hercegovini. Trenutno završavamo zgradu Atrija, poslovnog objekta, završavamo parking u Tuzli, jedan modern parking prvi put nakon 25 godina da Tuzla ima modern parking. Završavamo 3. gate koji će kapacitirati aerodrom Tuzla na nekih 1.200.000 putnika godišnje koji će moći obslužiti. Također mi smo trenutno u fazi izrade glavnog projekta rasvjete centralne linije na Tuzli. Također B-Hansa će u Tuzli unaprijediti navigacione uređaje što će naravno doprinijeti boljem interesovanju aviokompanija. Imali smo jedan sastanak u B-Hansi gdje su nas oni impresionirali svojim analizama i svojom stručnošću. I nadamo se, ako Bog da, će Tuzla zauzeti ono drugo mjesto u državi iza Sarajeva i da će Tuzla vratiti staviti slavi, jer infrastrukturno može odgovoriti svemu. Nije Tuzla isto ono što je bila 2014. godine i Tuzla 2024. godine. To ovo je sad liči na jedan modern evropski manji aerodrom. Gospođo Vikić-Musić, ovako kada slušam vas, kolege sa aerodroma u Mostaru i u Tuzli, kada govorite o svim destinacijama, o broju letova, dobro to zvuči? Pa da, dobro zvuči i mi smo evo zaista ponosni na to i nadamo se da su i naši putnici zadovoljni sa ovim svim što smo uspjeli dogovoriti za predstojeću ljetnu sezonu. Ali evo zaista želim reći da intenzivno radimo i dalje i da evo i ovo sve što smo dogovorili sa aviokompanijom Ryanair je samo početak jer oni imaju obavezu da uvode i nove destinacije i povećavaju frekvencije. Ali sasvim sigurno da smo nešto izvukli i iz te poslovne suradnje s kompanijom Wizz Air i da jednostavno nikada ne treba, ja mislim da svi kolege sa aerodroma Mostar i Tuzla slažu sa mnom, osloniti se na jednu aviokompaniju. Uvijek je bitno da taj rizik disperzirate i mi, dakle, bez obzira što smo uspjeli veliki broj letova obezbijediti, nama to je samo neki podstrek da nastavimo dalje i da imamo još više aviokompanija i da u nekim situacijama, nadam se da se neće desiti, ali i da neka kompanija iz nekih operativnih razloga donese odluku da to ne bude imalo nekog velikog uticaja na aerodrom Sarajevo i naravno na ponudu našim putnicima. Hvala što ste ovoga jutra govorili za novi dan. Hvala naravno i gospodi Vezoviću i Đuzelu. Dakle, tema koju sigurno, koja interesuje sve one koji žive u Bosni i Hercegovini, ali i žele
doletiti u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, govorili smo o tome o kojim sve, za koje sve destinacije možemo letjeti iz Sarajeva, Mostara i Tuzle. Najavili nove letove. Ukoliko ste propustili ovo gostovanje nešto kasnije, možete pogledati na portalu n1info.ba. Gosti novog dana bili su Vedrana Vikić-Musić, direktorica sektora aerodromskih usluga na Međunarodnom aerodromu Sarajevo. U Tuzli je bio Mirna Svezović, izvršni direktor za marketing i razvoj. U Mostaru Marko Đuzel, direktor aerodroma Mostar.